بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ترمذي زبير كحديثة 1766 رواية. دي بن عباس دركو الله بسلانيك صلى الله عليه وسلم je rob kome je naređeno da dostavi objavu. Od nas, Ehlul Bejt, nije ni u čemu izdvaja u odnosu na ostale ljude osim u tri slučaja. Naredio nam je da temeljito uzimamo abdest, da ne primamo zekat i da ne ukrštamo magarca i konja. I ovo znači, ko što se ovdje prenosi da rekao Ibn Abbas, uopšte nije samo za njih. Znači, zekat ne mogu da uzima Ehlul Bejt, to je tačno. Ali, ukrštanje magarca i konja je pokuđeno, a isto tako da uzima temeljito abdest važi za sve ljude, sve muslimane. Tako da, to je ta problematika, jel, kad neko kaže to je tako, to je ovako, a nije to tako. Jel? Jer se suprotstavljamo mi govoru svačijem kad ide suprotno Kur'anu i Sunetu. Prema tome, neće biti ovako kao što se prenosi da je rekao Ibn Abbas. Ko je daje, šta je tu, ko rekao, jel? To je tako. Sljedeći rivajt je od Ebu Darda, da je rekao, čuo sam Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kada kaže, potpomozite me lijepim postupanjem prema vašim siromasima, jer vas Allah i opskrblje i pruža vam pomoć radi vaših siromašnih. Ovo je poznato i pomoć dolazi i u džihad i u borbi radi ovih slabih. To je poznato ili hadisa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, tako i ovdje. Dalje, dvoje što je spomenuto u tome hadisu, naređeno je svim sljedbenicima Islama da temeljito uzimaju abdest i naukrštaju magarce i konje. Znači, to je ono što sam malo prije rekao. Jedino što je specifično za Ehlul Bejt je da je samo njima zabranjeno uzimati zekat i jesti od njega. Znači, ovdje vam i ovi komentatori kažu da je tu pogriješio Ibn Abbas. Da nije tako, pa mi odmah požurimo da kažemo da nije tako jer je suprotno u ajetu i hadisu. Neki učenjaci na temelju ovoga hadisa smatraju da je mekruh ukrštati konja i magarca, dok drugi drže da je to dozvoljeno. Kaže, kao dokaz, zato uzimaju činjenicu da je vjerovjesni sallallahu alejhi ve sellem posjedovao mazgu, a poznato je da mazga nastaje ukrštanjem magarca i konja. Znači, to je poznato, a ono što je nepreporučeno, znači, po hadisu, to je da se ne pari magarac i konj u tom slučaju, pa da bude mula. A mazga je manji problem. Znači, kako nastaje mazga? Kad čovjek ima već magaricu, pa onda je konj mužjak, pa je to mazga. Znači, bude veća, jača od običnog magarca. Znači, otišao si korak naprijed. Što se kaže, sa konja na magarca si skočio. Ili bar na pola konja. A znači, da se ne ukršta kobila sa magarcem. Jer to je onda gore. Za kobilu nađi nekoga, znači, da ti da konja, pa da dobiješ konja, a ne magare. E to je tako. O tome se radi, znači. Mazga nije problem, kad već je tu magarica, onda mazga je bolja nego magare samo, nego je problem, znači, mula. Problem je kobilu spariti sa magarcem, to je to. Ovdje, znači, detaljno nisu ovi spomenuli. Ali ja sam dodao taj detalj. Ebu Hurere, da je Muhammed s.a.v. rekao, meleki se ne pridružuju skupini ljudi u kojoj se nalaze pas i zvono. Znači, neće se zvona mećiti na goveda, na brave i tako dalje, ni na paščadi. Dalje, poznato nam je da meleki milosti nalaze u kuće ili stanove u kojima se nalazi pas, slika ili zvono. Iz ovoga hadisa saznajemo da se meleki milosti ne pridružuju ni skupinama saputnika koji sasvim vode psa ukoliko nije lovački ili čuva stoke ili ukoliko na svojim životinjama imaju zvona. Znači, meleki koji zapisuju djela ljudi, oni prate sve to. Oni zapišu i to kad čovjek ima pašče i kad čovjek zvoni i zapisuju harame i grijehe ljudi. A ovi posebni meleki radi nečega neće doći, znači. Pa o tome se radi. Tako da u ovim slučajima gdje ima pašče koje je halal, neće melek tu možda svakako doći. Ovi posebni meleki za te situacije. Znači, treba se odvojiti opet od tog paščeta i toga, jel? Prema tome, to je tako, nije to samo kao što ovdje spomenuo, nego ima i dodatak na to, koji sam eto spomenuo sad, posjetio na to. Od Bera, radijallahu anhu, da je rekao, poslao je vjerovjesni sallallahu alejhi ve sellem dvije vojske. Jedno je zapovjednika odredio Aliju, a drugo je Halida. I rekao, ukoliko dođe do borbe, Alija je glavni zapovjednik. Pošto Alija, veli Bera, osvoji jednu tvrdu i uze
za sebe jednu robinju Halid napisa vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem pismo u kome okleveta Aliju i posla ga po meni. Kad sam vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem predao pismo i on ga počeo čitati, sav pocrvenje, a potom reče. O čemu se radi ovdje? Nije Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sam čitao ovo pismo, nego su mu čitali pismo. Jer ovaj kaže, on ga počeo čitati, znači nije znao da čita i da piše. Prema tome, čitali su mu pismo. Nije ovako ko što se spominje ovdje. Kaže, sad pocrvenja, potom reče, šta vidiš loše u tome što je uradio čovjek koji voli Allah i njegova poslanika i koga voli Allah i njegov poslanik. Rekao, utječem se Allahu od Allahove srđbe i srđbe njegova poslanika, ja sam samo izaslanik. On vjerovjesni sa Allahu sve tada ušuti. Znači, ovo mu je rekao, šta ti ovaj nije ni znao šta je napisao, možda ovaj, tek kad je čitano pismo Muhammedu sa sve, pa ga i on čuo, može i to znati, jel? A tako su se bunili na Aliju, tako da mi ne smatramo Aliju svecem, niti bezgrešni čovjek, ko što ga šije smatraju božanstvom. Kod nas to nije. I Alija imao, znači, grešaka i za vrijeme, znači, koji drugi muslimani, koji ja i ti, koji svaki musliman imao grešaka, imao harama, i kasnije kad je postao halifa imao grešaka. Ne, mi ne smatramo hilafet bezgrešnim. Znači, halifu ne smatramo bezgrešnim čovjekom, ali ga smatramo boljim od ostalih ljudi. O tome se radi. A svaki pokret i svaka odluka nisu bile, niti su najbolje, niti može čovjek da pogodi, mora i da pogreši. Prema tome, dosta su se puta ovako brojni ashabi bunili na Aliju. Ja sam navodio takve događaje, jel? Gdje nisu bili zadovoljni ni njegovom odlukom, ni presudom, niti njegovim vodstvom. Ima i tako dosta događaja. Tako da, mi ne istražujemo greške ashaba i tako dalje, ali mi ćemo reći, kad neko dođe, rekli smo ovdje sada, Ibn Abbas je rekao tako i tako, tako nije, pa smo ispravili, tako isto kad Alija kaže, kad nešto radi, nećemo reći da je to u redu, kad nije tako u redu. U predaji, kaže, ovoga hadisa koju bilježi Ahmed od Bureida, stoji da je vjerovjesni sallallahu alejhi ve sellem poslao dvije vojske u Jemen. Na čelo jedne postavio Aliju, a na drugo Halida, i rekao, ukoliko dođe do borbe, Alija će biti zapovjednik objema vojskama. Znači, ovo je poznato da su se tako bunili i događaj je poznat. Dio toga se spominje, znači, i u Buhari, malo da nisu zadovoljni bili kako Alija podijelio tamo, kako uzeo imeta, kako uzeo sebi robinju, nije ništa njima dao. I dolazi su ljudi i bunili se i žalili se Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i govorili da ga mrze. Govorili mu njemu, znači, mrzimo Aliju što je radio tako i tako, nije nam podijelio, uzeo tamo robinju, ne da nama i tako dalje. Nije nam htio da tratni plijen, tako, znači, bunili se ljudi često puta. I njegova ta odluka nije bila ispravna. Te nije jedan, drugi, treći, peti, deseti ljudi kojima obećan dženet, muslimani se isto bune, ima tu nešto. Znači, ne mreš ti tako. Jel, ima tu isto drugi dobri ljudi, nisi ti najbolji čovjek na svijetu i nisi ti bezgrešan čovjek. Od ti ljudi tu najbolji, da. Ali možeš li pogrešiti? Da. Desi li se greška? Da. I tako dalje, jel? Onda, što se tiče ovoga za klevetu Ahvesa, kaže ovako, ovdje El Mubarek Puri smatra da Ebu Isa, koji se nalazi u senedu ovoga hadisa, da je bio prevarant. Znači, da je ovo bio prevarant. Ali, iako se odbaci ovo, znači, govori se o tom istom događaju koji se dijelovi toga spominju u brojnim zbirkama, tako da ako ovaj rivajt pogrešan, neće svi oni drugi biti. Događaj se, znači, desio. Od Ibn Omara da je Muhammed sam rekao, svi ste vi pastiri, svako će biti odgovoran za svoje stado. Vladar je pastir naroda i bit će odgovoran za svoje stado. Čovjek je pastir u svojoj kući i bit će odgovoran za njih. Žena je pastirica u kući svoga muža i odgovorna je za nju. Rob je pastir imovine svog gospodara i bit će odgovoran za nju. Dakle, svi ste vi pastiri i svako će od vas biti odgovoran za svoje stado. Još jedan rivajet od Enesa da je Muhammed s.a.v. rekao, Allah će svakoga pastira pitati za ono što mu je bilo dato na čuvanje. Pa onda kaže, čuo sam Muhammeda, to jeste imamo Buhariju, da je rekao, ovo nije dobro upamćeno, samo je pouzdano ono što je prenio Muaz ibn Hišam od svog oca, od Katade, on od Hasana, on od vjerovjesnika, sallallahu alejhi ve sellem, kao mursel hadis, znači kao mursel predaju. Ovo, znači, bilježi i Buharija, i Ebu Daud, i Imam Ahmed, i Imam Muslim. O pokornosti vođi imamu, između ostaloga, stoji ovako od Umu Husein, el-Ahmesije, koja je rekla, čula sam Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kada na oprosnom hađu drži govor. Na njemu je bio prugasti ogrtač, omotan ispod pazuha.
Bila sam tako blizu da sam veli ona vidjela i mišić njegove ruke kako igra. Čula sam ga kada kaže: o ljudi, bojte se Allaha. Ako vam za zapovjednika bude posljedan i abesinski rob odrezanoga nosa, slušajte ga i pokoravajte mu se sve dotle dok on sa vama bude postupao u skladu sa Allahovom knjigom. Znači, dok sudi čovjek po Allahovom zakonu, on je bolji, ovaj oslobođeni rob ili rob odrezanog nosa, bolji od ovih najljepših harapa, ovih robovlasnika i robovlasnica kad su primili islam. Sad se sudi po Allahovom zakonu. Ko je bolji musliman, taj treba da bude vladar, pa makar bio rob, makar ima odrezan nos, makar ti bila najljepša tamo dama, gospođa neka robovlasnica, nema više toga. Ko je bolji od tebe, bolji je po Allahovoj knjizi, po Kur'anu, po sunetu, znači po islamu, po vjeri, po objavi i tako dalje. Nema nacionalizma jer to je satanizam, nema rasizma jer to je satanizam. Ako je neko ljepši, nije bolji od drugoga i tako dalje. Nema pokornosti stvorenju u grijehu prema stvoritelju. Od Ibn Omara da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: poslušnost i pokornost su obavezni muslimanu, kako onome što mu je drago, tako onome što mu nije drago, ako mu se ne naređuje grijeh. Ako mu se pak naredi nešto što je grijeh, nema ni poslušnosti ni pokornosti. Ovo ja sam hadisi prije spominjao, detaljno objašnjavao sve ovo, znači jasno kome treba još pojašnjenje i detalja, samo nek traži ovdje, predavanja su na kanalu poznata i postavljena. Tako da, traži pa ćeš naći. Od Ibn Abasa da je rekao: zabranio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zavađanje životinja, znači bitka pasa, bitka pjetlova, bitka volova, ovnova i tako dalje, da se huškaju jedna na drugo, to je sve haram, to je sve zabranjeno, znači. Od Mudžahida, isto da je zabranio vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem zavađanje životinja, znači niti se smije zavađati, niti se smije kladiti na to i tako dalje, to je sve poznato iz vjere ovdje kao što vidimo. Dalje, 1775. rivajt od Džabira, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem zabranio obilježavanje po licu i udaranje, znači žigosanje može, ali ne smije žigosanje po licu, jel? I ne smije udaranje po licu ni ljudi, ni životinja i tako dalje. Osim ono džihadu, borbi, jel? Dalje. Od Ibn Omara da je rekao: ponudio sam se Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem za vojsku kada sam imao 14 godina, pa me nije primio. Potom sam mu se ponudio naredne godine kad sam imao 15 godina, pa me je primio. Nafija je, kaže, ispričao sam ovaj hadis Omer ibn Abdulazizu, pa je rekao: to je granica između maloljetnosti i punoljetnosti. Omer je nakon toga napisao svojim namjesnicima da svakom mladiću koji napuni 15 godina predvidi propisanu naknadu iz vojnog budžeta. Znači, ovo nije, ko što kažu ovi, granica između maloljetnosti i punoljetnosti. Granica između maloljetnosti i punoljetnosti nastupa i prije. Ovo je zadnja granica, znači 15 godina. Ovo je zadnja. Ako nema, znači, brkova, brade, ako nema dlaka i kod muškoga i kod ženskoga, znači oko spolnih organa, i ako nema, znači, onoga vlažnog sna što se spominje, znači orgazam u snu što doživi muško i žensko, ili menstruacija za žensko, isto kao ekstra, kao što je muškarcima, znači brada i tako dalje. Znači, to je što se tiče šerijatske, ovo je znači zadnja granica i ovo je znači što se odnosi džihada, borbe. Neko neće biti sa 15 godina spreman da ide u borbu. Treba će možda više godina da sazrine, ima slabije tijelo, slabije se razvija i tako dalje. Prema tome, ovo je za džihad, odnosi se ovdje za snagu, koliko može da se bori na prvoj liniji. A neko može i mlađi, ali ne mora. Ali neko neće moći sa 15 godina. Tako da neće se onda na prvu liniju dok kad fizički ne može, jel? Nego neko će moći mlađi i stariji, ali mogu učestvovati, znači, u džihadu, u borbi na razne načine, jer ne mora na prvoj liniji biti. Može na drugoj, na trećoj, na petoj liniji biti. U pozadini tamo negdje i tako dalje. Znači, na razne načine može. I ovo se odnosi, znači, čim je na vojni budžet, na džihad, znači na borbu. Ta punoljetnost. A ne punoljetnost uopšte kad je čovjek zreo i kad žena ima i čovjek pravo na brak i na spolni odnos i tako dalje. To je drugo. Primjer se od Ubaidullaha, isto kao i prethodnom hadisu, osim što je ovdje kazao da je Omer rekao: ovo je granica dječaka koji su za borbu. Ali nije spomenuo da je napisao namjesnicima da im predvide naknadu iz vojnog budžeta. Znači, ako je vojni obveznik, ako ide u džihad u borbu, onda ima naknadu. Nije bitno što je neko od 30, od 40, od 50 godina ima pravo na ratni plijen i on. I sa 15, ako je, znači, spreman. Nego ovo je
granica 15 godina, znači za one kojima se ne pojave ovi prirodni znakovi punoljetstva, sazrijevanja spolnog, znači za muško, a i za žensko, pa imaju neke obaveze, jel? A što se tiče muških, njima je određeno, na njima je džihad, a ne mora 15 godina, znači, bit, jer neko nije ni od 16, od 17, suviše je slab. Neko će tek morati sa 20 i sa 30 moći, što ne znači da neće učestvovati u džihadu nekim drugim akcijama i nekim drugim radnjama vojnije. Ali ako ne može, fizički ne može. Isto tako, neko hoće da bude pilot, ako ne može da položi one ispite, ove testove, neće ni biti pilot. Neko hoće da bude tenkista, ako ne može da vozi tenk, ako nije sposoban da nauči ovo, nema to. Nije to diskriminacija, nego ako ne možeš da ispuniš uvjete, uslove, nećeš nikad to dobiti. Htio bi da budeš policajac, vatrogasac, ako ne možeš fizički da položiš test, zato neš nikad biti. Zaboravi to, neš nikad to dobiti. A to je poznato, znači dan danas. Ljudi traže škole, traže da budu doktori i ljekari, pa ne može da ispuni uslove, nema tako dobre ocjene, ne položi ispit, pa ne dobije. To je normalno, nije to diskriminacija. Nego ne smije da bude mita i korupcije i podvale i prevare. Toga ne smije da bude i ispod stola davanja i tako dalje, znači. Da neko nekome našteri, to ne smije. Ali uslovi se moraju ispuniti. Ako ne možeš da ispuniš, ne možeš to ni dobiti, gotova stvar. Na temelju ovoga hadisa Nevevi smatra da je zabranjeno udaranje po licu i insana i hajvana. Kao što je po njemu zabranjen svaki vid obilježavanja žigosanja po licu i hajvana i insana. Hajvana je dozvoljeno obilježiti ukoliko to zahtjeva potreba po drugim dijelovima tijela osim lica, jer to je poznato. Dalje. Sljedeći hadis je od Abdullah ibn Ebi Katade, a on od svog oca, koga je čuo da priča od Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da jednom prilikom ustao i rekao im da su borba na Allahovom putu i vjerovanje u Allaha najbolja djela. Čuvši to usta da neki čovjek reče, šta veliš Allahov poslaniče, ukoliko poginem na Allahovom putu, hoće li mi biti oprošteni grijesi? Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, reče, hoće ako na Allahovom putu pogineš strpljivo se boreći, idući naprijed i ne uzmičući i nadajući se nagradi. Zatim će Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, a kako ti ono reče? On ponovi, šta veriš ukoliko poginem na Allahovom putu, hoće li mi biti oprošteni moji grijesi? Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, reče, da, ukoliko pogineš strpljivo se boreći, idući naprijed, ne uzmičući i nadajući se nagradi. Biće ti oprošteni svi grijesi, osim duga, to mi je rekao Džibril. Znači, upravo je došao Džibril, alejhi ve sellem, sa objavom. Jeli, objava je i hadijska, isto tako dolazi, isto kao i kuranska, jeli, pošto znamo da je hadis objava isto, to znamo iz Kur'ana, iz dosta mjesta, jer on ne govori po svome hiru, znači po svome nahađenju, to je objava što mu se objavljuje. Pa Kur'an, svi znaju da je Allah govor objava, ali Džibril bi došao i sa objavom i u vidu hadisa, znači hadijski propisom. To znamo iz ovoga ovdje, se tako nekada dešava, ne mora znaš da je svaki put tako. Inače, Kur'an je uvijek, znači, donosio Džibril ili objave, donosio, ali opet nekad na razne načine, nekad bi došao kao čovjek, nekad bi bilo ono kao zvonjava, kao što kaže Muhammed s.a.v. i tako dalje, tako da i tu ne mora biti svaki put, kao što vidimo direktno iz hadisa, da je svaki put došao Džibril i saopštio to. Jer znamo i objavu koja je bila na Isra i Mirađu, isto nije se desilo tako direktno, nije se desilo, znači, preko posrednika, preko Džibrila. Jel? Ima tako, jeli, detalja. A vrste objave su poznate, spominju se u Koranu i u hadisima, o tome sam već govorio. Znači ovdje, uz šehadet, znači da potvrdi čovjek svoju istinitost, iskrenost, da ispravi svoj nijet i prije toga, znači da se bori strpljivo i da ide naprijed i da ne uzmiče, znači da ne dezertira, da juriša kad dobije naredbu zato da je strpljiv i treba da se nada nagradi. Da se nada, znači, oprostu od Allaha subhanahu wa ta'ala i nagradi. Je li zato ostao živ, ne ostao? Bio ranjen, ne bio ranjen i tako dalje. Bilo ratnoga plijena ili ga ne bilo? I tako dalje. Dalje o pokopavanju ili ukopu šehida od Hišam ibn Amira koji je rekao. Požalili su se Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem nakon bitke na Uhudu da ih rane bole te da ne mogu za svakoga šehida kopati mezar. Pa je rekao, kopajte malo šire mezar i stavljajte po dvojicu i trojicu u jedan mezar. Stavljajte do kible prvo onoga koji zna više Kur'ana na pamet. Tom prilikom je umro i moj otac, stavljen je u mezar prije dvojice. Znači ovdje je spomenuta, znači, prednost i vrijednost ashaba. A to je kod njih, u njih ko je više Kur'ana znao, bio je bolji čovjek. Malte ne, jer svi su u šehadetu, onda
se gleda islamsko znanje. Kod njih je bilo ko zna više Kur'ana, više i praktikuje i bolje musliman. A danas nije tako. Danas ima i puno munafika, kao što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da će najviše munafika iz njegovog umeta biti među ovim karijama, među ovim učačima Kur'ana. I vidiš ih na TV-u, vidiš ih znači, po radiju, vidiš kako uče Kur'an po raznim kirajetima i rivajetima, a idu s tagutima, grle se s njima, plešu s njima, ljube se s njima, jedu, piju s njima. I tako da je ta satanska, tagutska ulema, te pogane karije, ti prokletnici, jeli, to su munafici, kao što znamo iz hadisa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, navodio sam puno tih hadisa o tagutskoj ulemi i spominjao, tako da vidimo da je kod ashaba bilo ko više zna, bolje je musliman ili je prije prihvati islam, pa je bolje radi toga, a jednostavno čita. Sad ima normalno, neko može prije hifsirat, može neko da stigne nekoga, jel? Ne mora biti čovjek 50 godina musliman, može neko da ga prije stigne, da bude iskreni, da više nauči, da više praktikuje, da bude bolji čovjek, može i to, ali vidimo kako. Znači, poslije šehadeta, poslije tih najboljih dijela, onda se gleda ko imao znanje, jel? A to je bilo Kur'an. Znanje, znači, hifsiranje toga i praktikovanje toga i tako dalje. Ne samo puko hifs, jel? Dalje, o konsultacijama, o tome znamo dosta iz Kur'ana, ima i čitava kur'anska sura koja se zove Šura, znači, dogovaranje. Od Abdullaha koji je rekao, kada su na Bedru dovedeni zarobljenici, Allaho poslani i sallallahu sallam reče ashabima, šta po vašem mišljenju treba uraditi sa ovim zarobljenicima, potom je spomenuo podužu priču, to smo već navodili. Te hadise i iz ove zbirke ima jedan dio, jedan hadisa, navodio sam i po drugim zbirkama. Kaže ovdje, se prenosi od Ebu Hurajre da je rekao, nisam vidio da se iko više konsultovala sa svojim drugovima od Allahovog poslanika, sallallahu sallam, znači konsultacija uvijek bila, ako nije došla objava. A ako bi bilo objave, onda nema šta da se konsultuje. Kada Allah subhanahu wa ta'ala objavi, onda bi se odmah radilo jeli, po Kur'anu ili po hadisu, ili hadiskoj objavi, jer i to isto objava od Allah subhanahu wa ta'ala, samo to nije dio Kur'ana. Jeli. O tome da se tijelo zarobljenika ne prodaje. A koji je to bio Abdullah? To je bio Abdullah ibn Mesud. Kaže, nakon bitke na Bedru Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dovedeni su zarobljenici, on je konsultovao ashabe o tome kako da im postupi. Ebu Bekr reče, Allahov poslaniče, to su tvoji sunarodnjaci, oprosti im, neka se iskupe. Ko ne bude imao imetka, a zna pisati, neka opismeni naše 10 djece i neka mu to bude iskup. Ome reče, oni su te u lažu gonili i ustali su protiv tebe. Njih sve treba pobiti radi pouke onima koji dolaze. Abdullah ibn Ravaha reče, Allahov poslaniče, pogledaj, ova dolina puna je drva. Naložimo vatru i sve ih spalimo. Normalno, jeli, Abdullah ibn Ravaha pada kao šehid, Omer radijallahu anhu isto pada kao šehid, a Ebu Bekr je normalno stepen sidika, još jedan stepen iznad toga, a mogo i on pasti kao šehid sa, znači, svim tim bitkama gdje je učestvovao i kako se zalagao i borio za islam još i u Meki. Pa su ovo bili prijedlozi, pa je u tome ičtihadu ispravno rekao Omer i Abdullah ibn Ravaha, s tim što je Abdullah ibn Ravaha rahimehullah, znači predložio ono što će kasnije biti zabranjeno, da se ne smiju živi spaljivati ljudi, ali ispravan je bio i ičtihad da se trebaju pobiti kod njega i kod Omera. Ebu Bekr radijallahu anhu ovdje nije pogodio, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se priklonio mišljenju Ebu Bekra, pa je ispalo to da je pogrešno, jer Allah subhanahu wa ta'ala je objavio drugčije u suri El-Enfal. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nakon što sašao sa njihova mišljenja, prihvati mišljenje Ebu Bekra i oslobodi ih. Sad ovaj sljedeći hadis, ovaj je Hasan li gajrihi, znači po 144, on je znači Hasan predaja, ali li gajrihi, ovo ovdje ima slabost, jel? Ali kod drugih je znači potvrđeno to. Dalje, nama je pričao Sufjan, a to je Sufjan ibn Ujejne, ibn Ebi Imran, Mejmun al-Hilali, Ebu Muhammed al-Kufi, poznati ravija, Hafiz, Fakih, Imam i Hudže. Poselio je pred kraj života u 91. godini, života u Ređepu 98. godine po Hidži. Znači, ovi kažu sada je poselio, ja to prije nikad nisam čuo. Ali Allah najbolje zna. Dalje kaže ovako, od Ibn Abasa se prenosi, mušici su htjeli da kupe tijelo jednog mušika, pa je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem odbio da im ga proda.
Muhammed ibn Ismail veli Ibn Ebi Lejla je iskren ravio, ali se njegovi vjerodostojni hadisi ne mogu raspoznati od slabih. Zbog toga ja od njega ne prenosim hadise. Ibn Ebi Lejla je iskren ravija i fakih, ponekad je samo pravio previde u senedu. Ibn Isak u dijelu Megazi tvrdi da su mušici od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem tražili da im proda tijelo Neufela ibn Abdillaha ibn Mugira koji je pao na Hendeku. Zuhri tvrdi da su nudili za njega 10.000 dirhema, pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ne trebaju nam ni vaši novci ni njegovo tijelo. Znači nešto i kad im se i nešto kad im se ne da, neće, to im se ne prodaje. Nije potreban musliman ni njihovoga tijela njihovi novaca. Njihovo tijelo, znači, pa što im onda ne da? Pa zato što je zabranjena trgovina. Zabranjena je trgovina. Ali evo, dobit ćete vi vašu lešinu, pustite vi, na primjer, muslimane što ste zarobili. Evo vam lešinu vašega. Daj vam muslimane što ste zarobili. Od Ibn Abra da je rekao, poslao nas je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kao izvidnicu. Ljudi su, ugledavši neprijatelja, pobjegli i došli u Medinu. Po njoj smo se neko vrijeme skrivali od stida i govorili, propali smo. Nakon izvjesnog vremena otišli smo Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i rekli: Allahov poslaniče, mi smo bjegunci. On će na to: ne, vi niste bjegunci, vi ste se vratili svome zapovjedniku, a ja pripadam vašoj grupi. Ponekad vidimo ljudi misle da su počinili grije, da su pogriješili, a nisu. Misle da su pobjegli sa bojnog polja, a to nije, to je znači bilo povlačenje tehnički, iako su oni osjetili kod sebe. Znači nisu bili poslani bez njihovog znanja u šehidsku akciju. Nisu poslani u to, jer za šehidsku akciju mora čovjek da je spreman da sam, ne može to za tebe emir odrediti. Da ti emir kaže radiš tako i tako, gotovo, nego moraš da pitaš, da vidiš ko je tamo, gdje je tamo, da ne budeš prevaren, kao što su danas prevareni mnogi muslimani. Kaže tamo mušici, pa ode tamo, pa onda vide, oni su stvari mušici, oni su neki tamo pokvarenjaci, neki sektaši koji su proglasili tamo muslimane otpadnicima, pa vrše šehijetske akcije protiv njih. To su znači satanisti, imamo tako dosta, dođu do muslimana, pa ne daju prisegu njihovim liderima, njihovim ovim pokvarenjacima, perverznjacima koji su prekinuli beju, prekinuli oni ugovor i onda traže te ljude da oni njima daju beju. Pa gdje će to biti? I onda kad neće, onda i protekvir, onda uđu u mešćid i raznesu se. Ti satanisti. Jeli za Ramazan misle da su pobili mušike, a pobili muslimane, u stvari oni mušici. A to je isto problematika onih havariđa bilo isto. Najgori ljudi ubijaju najbolje ljude, a misle da čine najbolja djela. Znači oni, džehennemski psi, kako ih je nazvao Muhammed s.a.v., isto tako najgora stvorenja havariđi, ubijaju ashabe, najbolja stvorenja, najbolje ljude, jeli, najbolji umet, kao što znamo iz Korana, a ubijeđeni su da ubijaju najgore ljude, ti satanisti. Tako da ove vrste havariđa i dan danas postoje. Ona vrsta tamo havariđa nema, ovi danas ne tekfiri ashabe, jeli. Ali imaju, znači, akideski mnogo vrsta toga, jeli, njihovog satanizma. Dalje, od Džabera ibn Abdillaha radijallahu anhu da je rekao: nakon bitke na Uhudu moga tetka donijela je tijelo, znači moja tetka donijela je tijelo moga oca, kako bi ga ukopala u naše mezarije. Pa je glasnik Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem povikao: vratite poginule na mjesto njihove pogibije. Što se tiče onoga izvidničkog odreda, od malo prije kaže, koji je nakon što je ugledao neprijatelja pobjegao, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije okarakterisao kao bježanje sa bojnog polja, on je taj gest shvatio kao vraćanje vojnika svom zapovjedniku koji se nalazi u pozadini da bi ga zaštitili. Bježanje sa bojnog polja smatra se čin kada pojedinac ili grupa napusti i bojno polje i zapovjednika sa ciljem da čuva vlastitu glavu. Znači, nije bitno ili radi svoje glave, ili radi svoga imetka, radi nečega, a ne mora biti da napusti svoga zapovjednika. Može biti da pobjegne pa da se vrate svome zapovjedniku, može i to biti, ali znači, ne možete neko poslati u šehidsku akciju, a da ti ne znaš da je to vrsta te akcije koja je šehidska, zahtjeva to sa sobom i da ti sam ne kažeš ja hoću. Jer nema to nigdje da su poslani ljudi, hajde, samo onako u šehijsku akciju. Nema ako ne zna koji mu je zadatak i šta treba i da zna da može poginuti sve tako, to da mu je jasno. Znači, šehijska akcija može, to je poznato iz Kur'ana i Suneta. Mi nemamo samoubilačke akcije, samoubilačka akcija, kao što sam navodio dosta puta, to ima ono u Bibliji.
jeli, kad je onaj Samson ubio sebe i one druge gurnući one stubove. Znači, samoubilačke akcije to su kod žida, ovaj kod kršćana. Kod nas nema samoubilačke akcije, to je haram. Kod nas postoje šehidske akcije, kao što vidimo iz Kur'ana i iz hadisa. Navodio sam brojne primjer za to, a ovdje znači, odnosi se na to. Znači, kad zapovjednik dava taki neki zadatak, mora da mu kaže, to je tako, to je tu i tu, to, toliko i toliko znamo. I hoćeš li ti, prihvataš li ti da izvršiš šehidsku akciju, a ne da ga pošlje tamo, ovaj ne zna da je to to. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dozvolio da se tijela šehida prebacuju kućama, nego je zahtijevao da se šehidi pokopaju, znači na mjestu pogibije. Znači u situacijama kada to može, jel, zavisi gdje ko pogine, jel, ako ubiju nekoga muslimana u mešćidu, ne smije ga tu ukopati. Ne smije ga ukopati u mešćidu, jer onda propade mešćid, jel, nema, ne smije se graditi na kaborima. Znači neće, ko je ubijen u mešćidu, neće biti ukopan u mešćidu, jel. U nekim situacijama to može kao šehidi Uhuda, a što se tiče ovih drugih nekih mjesta, nema tu, jel? Dalje, od Sa'ib ibn Jezida koji je rekao, kada se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem vraćao iz Tebuka, narod je izašao do Senijetul Vajda da ga dočeka. Sa'ib veli, i ja sam kao dječak izašao sa narodom. Znači, o dočeku odsutnoga koji se vraća, mogu ga, znači, čekat. Zavisi sve koliko je dobar čovjek i može mu se napraviti fini prijem i tako dalje, jel? I veselje da bude kad dolazi. O ratnome plijenu dobijenom bez borbe, znači fej, od Omera radijallahu anhu da je rekao, imetak plemena Benu Nadir koji Allah kao plijen je darovao, znači koji je darovao svome poslaniku i zbog koga muslimani nisu kasom tjerali ni konje ni kamile, dat je isključivo Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem izdvojio je opskrbu za svoju porodicu za godinu dana, a ostatak ostavi za nabavku konja, oružja i opreme za borbu na Allahovom putu. Obilježi, znači, Kutubu Sita, osim Ibn Mađa. Dalje sljedeće poglavlje o oblačenju. Od Ebu Musa Lešari radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, zabranjeno je oblačenje sila i nošenje zlata muškarcima mog umeta, a dozvoljeno je njihovoj ženskoj čeljadi. Znači, ženska populacija može da nosi odjeću od cvile i može da nosi i zlato i mora, znači, na nakit od zlata. Žene isto moraju da plaćaju zekat. Na nakit se također plaća zekat. Dalje, od Omera da je govoreći u džabi rekao, zabranio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem svilu, osim koliko 2, 3 ili 4 prsta. Ima ovako nekoliko rivajeta, znači ako je neko nešto obrubljeno ili ako ima neki broš na odjeći od svile, to bi, znači, moglo proći. Ta mrvica ili taj dio, jeli, svile dosta, ne mora se, znači, rasparati ta odjeća ni baciti. Malo kao može proći, ima tako dosta, jeli, rivajeta po tom pitanju. Dalje, spominju, znači, od jednog čovjeka, Suvejde ibn Gafele, Ebu Umeje, Al-Džafi je, kaže, Muhadrem primio je islam za života Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali se sa njim nikada nije susreo. Znači, Muhadrem, a nije ashab. Jer je ashab isto onaj, znači, koji ga je sreo u životu. Jedna od tih definicija, jel, treba se ispuniti više, ali to je razlika, znači. Kaže, stigao je u Medinu onoga dana kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukopan. Živio je 130 godina. Tvrde za ovoga čovjeka, znači da je živio 130 godina. Ovo džabija je bio grad u Šamu, prema mišljenju većine učenjaka za poru bodjeće se može upotrijebiti svila pod uvjetom da ne prelazi 4 prsta, znači širine. U nuždi je dozvoljeno ako čovjek ima alergiju ili neku bolest pa mu organizam ne trpi ništa drugo, to je dozvoljeno bilo Abdurrahman ibn Aufu i Zubejr ibn Avamu, to je poznato, jeli, radi svraba ili nečega, ko ne trpi onu, jeli, odjeću od vune, a to je poznato, ne može danas svako da trpi vunu, ali ima zato pamuk. Ima nešto drugo. Druga stvar, ima ovih danas sintetičkih ovih materijala, tako da svilu će izbjegavati i kad je bolestan, zato što ima drugih, ima sintetičkih tih nekih materijala, jel, koji su možda i bolji od svile. A ako, znači, ne uzrekuje srabež ili nešto, znači može odmah to donosi, nema potrebe da potegne za svilom, jel. Dalje od Enesa radijallahu anhu da se Abdurrahman ibn Auf i Zubair ibn Avan tokom jednog vojnog pohoda poželili vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem da imaju vaške, pa im je dozvolio da obuku svilene košulje, ja sam ih veli on vidio na njima. Znači, u ovim situacijama nema grijeha, to je dozvoljeno.
od Muhameda ibn Amra da je rekao, ispričao nam je Vakid ibn Amr ibn Sad ibn Muad, koji je rekao, stigao je Enes ibn Malik, te sam otišao kod njega. On me upita, ko si ti? Rekao, ja sam Vakid ibn Amr ibn Sad ibn Muad. Čuvši to, on zaplaka i reče. I reče mu, znači, ti ličiš na Sada. On je bio, znači, unuk od Sada ibn Muada, radijallahu anhu. On je bio krupan i visok čovjek. On je vjerovjesniku, sallallahu alejhi ve sellem, poslao džubu, to jeste džube, to jeste onaj grtač od brokata protkanog zlatom. Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ju je obukao, potom se ispao na minber i stao ili je kazao sjeo. Dok se penjao, ljudi su je pipali, govorili, ovakvu odjeću do danas nismo nikad vidjeli. Znači, imao je tako lijep, fino grtač. I ovo je bilo prije, znači, zabrane zlata. On reče, čudite se ovome, sada odjeća u dženetu je daleko bolja od ove koju gledate. A Sad ibn Muad, radijallahu anhu, znači, pada kao šehi, znači, posljedica rane, jeli, bitka na Hendeku. 5. godine po hidžri. Dozvolio oblačenje crvene odjeće muškarcima. Radi nekih hadisa, neki smatraju da je to zabranjeno, ali dozvoljeno je, znamo da je Ebu Duđane imao, znači, poznati onaj Ashab Mujahid, šehida imao crveni, znači, turban, i da je Muhammed sa nosio crveni ogrtač i tako dalje. Znači, da se izbjegava ona odjeća, ono što je više, u stvari, narandžasta boja, ko što nose oni mušici, i da bude skroz takva boja, da se ti pagani, jeli, ne bi oponašali. Od dozvolja oblačenja crvene odjeće muškarcima. Od Berada je rekao, nisam vidio nikoga ljepšeg od Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, u crvenom ogrtaču. Kosa mu pala na ramena, širokih pleća, osrednjeg rasta, ni nizak, ni visok. Kaže Ibn Kajim el-Džebzi, smatra da griješi onaj ko misli da je to bio čisto crveni ogrtač. To je bio ogrtač iz Jemena koji je protkan crnim nitima. S njime se u tome ne slaže Ševkanija. Ne slažem se ni ja, crveni ogrtač je crveni ogrtač, a to nije šareni ogrtač, to je najpreče. I zato što je on smatrao ili imao hadise kod sebe, pa je tako mislio da treba, znači, da se izbjegava to crveno ili da je zabranjeno radi nekih rivajeta, ali vidimo da nije tako. Sa tim se ne slaže Ševkanija, ne slažem se ni ja, jer ovdje stoji crveni ogrtač, a to, ako je bio iz Jemena, to nema veze, crveni ogrtač je halalnost. On smatra da je, ako ga ashab opisuje crvenim, onda crven, jer su ashabi vrlo dobro poznavali jezik. Na temelju ovoga i drugih hadisa su Šafija i Malik stali na stanovište da je muškarcima dozvoljeno oblačiti crvenu odjeću. Muškarcima je dozvoljeno oblačiti crvenu odjeću, to ponavljam i ja, i istinu su rekli Šafija i Malik. I ovdje je pogodio, znači, ne nagađanjem, nego dokazima proniknuo, znači, u to imam Ševkani i tako dalje. Znači, dozvoljeno je nositi crvenu odjeću. O pokuđenosti oblačenja žute odjeće, Alija je rekao, zabranio Allahov poslanik sa osrednjim muškarcima nosenje svilene i odjeće žute boje. Znači, žute boje od safrana, od šafrana, a da se žuta boja može nositi, to znamo, jel? Spominje se da Isa ali sada dolazi u žutoj odjeći. Jedan dio, znači, žute mu odjeće, a i on isto će, znači, suti po šarijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Tako da je u međuvremenu i da je došla, znači, zabrana po šarijatu, je žute odjeća može. Znači, samo ne može za muškarca da bude obojena šafranom, a žuta odjeća isto kod crvena može. Ševkanija, on smatra da je, ako ga ashab opisuje crvenim, onda crven, jer su ashabi vrlo dobro poznavali jezik. Na temelju ovoga i drugih hadisa su Šafija i Malik stali na stanovište da je muškarcima dozvoljeno oblačiti crvenu odjeću. Ebu Hanifa smatra da je mekruh oblačiti crvenu odjeću. Svoj stav on temelji na hadisu koji je bilježio Ebu Daud i Tirmizi od Abdullaha ibn Amra, koji je rekao, pored vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, prošao neki čovjek koji je na sebi imao dvije crvene tkanine. Nazvao mu je selam, ali je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, znači, prešutio, odnosno na selam nije uzvratio. Po mišljenju Ibn Hadžera, sened ovoga hadisa je slab. Iako ga Tirmizi u nekim primjercima svoje zbirke ocjenjuje dobri. Munzeri veli da se njegovom sredom nalazi Ebu Jahja el-Katan, u čijem su se pravom imenu učenjaci razišli, tako da se hadisi koje on prenosi ne mogu uzimati kao argumenti. Znači, Ibn Hadžar isto rekao da je to slabo. Znači, i taj hadis, što oni govore i misle, opet im je to, znači, slabo. Crvena odjeća može.
A i kad je bilo to sahih, ovaj nosio znači dvije crvene tkanine, znači gornju i donju, znači bio je, onda bi zabrana bilo samo na potpuno crveno. A eto, ni za to nema dokaza. Allah najbolje zna. Dalje. Na temelju ovoga hadisa, pod 166 komentara, znači odjeća žute boje, El Mubarek Puri smatra da je muškarcima haram nositi odjeću žute boje. Sa njim se u tome slaže i Šefkanija. Muslim u sahiju bilježio da Abdullah ibn Amr da je kazao, ugledao je Allaho poslani sa osrna meni dvije žute tkane, pa je rekao to odjeća nevjernika, pa je ti ne nosi. Znači, pod ovim uslovima, oba dvije da su, da je potpuno žuto ili da je još žuto od, kao što se spominje, znači od šafrana obojeno. A ne samo bila koja žuta boja ili dio žute boje, jer to sigurno može proći. O nošenju krzna od Selmana koji je rekao, upitanje Allaho poslani sa Selem za maslo, sir i krzno, pa je rekao halal je ono što je Allah dozvolio u svojoj knjizi, a haram je ono što je Allah zabranio u svojoj knjizi, a ono što je Allah prešutio spada u ono što je oprostio. Znači ono to što se može nositi. Pod 168. Ovaj hadis je gadib, znači po 168 u ovom srednju je Sejf ibn Harun, on je slab ravija. Znači, normalno, zašto se ovakav hadis ne zna, znači samo što je poznat u ovoj formi, znači ime u Kuf još i ovaj slab ravija, ovo se ne prihvata. Znači, o čemu znamo? Mi znamo da je sir dozvoljeno koristiti. Ako se uzima sirišta od životinja koje nisu halal zaklane, onda taj sir nije dozvoljen. Neki govore, neki su ashabi to uzimali, koristili. To nije dokaz u vjeri, što neki ja sam nije znao i nije o tome možda razmišljao i tako nešto. Jer nije svaki od njih bio najučeniji i svaki poznavao svaki propis i niti su bili bezgrešni ljudi. Krzno od halal životinja se može nositi. Krzno od onih zvijeri ima zabrana za to. Do toga ćemo doći. Maslo znači ne može od životinja koje nisu halal zaklane, ni mast. I ako crkne, ne može se koristiti. Od halal životinja koja krepa, koja je u osnovi halal, može se koristiti samo koža ako se uštavi. Sir od sirište, znači od životinja koje je halal, a nije halal zaklano, ne može se koristiti, tako ne smiješ koristiti takvu vrstu sira ni dan danas. A ovaj govor je isto kao onaj hadis gdje kaže kako ćeš suditi ljudima, pa kaže po Kur'anu, ako ne nađeš u Kur'anu, onda u hadisu, pa onda svoj ću tihad koristiti, znači to isto rivajt koji je slab, to je odbačeno, tako isto ovaj tekst isto mora biti odbačeno, jer je čitav koncept govor ovoga nešto što se suprotstavlja Kur'anu i suprotstavlja se hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, tako da ovo ne može biti hadis svakako, jer kaže halal je ono što je Allah dozvolio u svojoj knjizi, a haram je ono što je Allah zabranio u svojoj knjizi. Pa ima i halala što je dozvoljeno hadisom. Ima harama što je haramio i hadis, a ne zabranio ga Kur'an. Znači objava. Halal je ono znači što je Allah dozvolio, a haram je ono što je Allah zabranio. Sve, znači i Kur'anom i hadisom, a ne ovako samo kao što stoji, tako da se ovo totalno odbacio, ovo znači katastrofalna greška u samome tekstu, pogotovo što je slab i lanac prenosilaca što se odbaciva ovo. Tekst je također totalno problematičan. Navodio sam brojne primjere. Spominje se znači u Kur'anu koga je zabranjeno oženiti. Ako bi samo uzeli to, onda nema zabrane tetke, a i tetke je zabranjeno, znači od žene oženiti. Kao što znamo, znači u hadisu. Isto tako, u Kur'anu ne stoji da je zabranjeno pašče jest. I grabljive one životinje, znači ove grabljivice ptice i životinje, znači ove što ubijaju očnjacima, životinje i ove ptice što ubijaju kanđama, ne spominje se ta zabrana u Kur'anu, ali ima zabrana u hadisu. Prema tome, ovo je totalno pogrešan tekst. Ovo je neko htio, znači, da umetne, da podvali na Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, to je nemoguće da on ovako nešto rekao, kao što vidimo ovdje i ovaj ravija slab, to se odbaciva, pa makar to obilježio i Ibn Mađe i Hakim u Mustedreku. Sve to znači slabo. To se suprotstavlja, znači evo kao što sam naveo i Kur'an i hadis. I Omer radijallahu anhu na to još upozorava i kaže, neki će reći nema u Kur'anu kamenovanje za bludnika i bludnicu, znači zinaličarka i zinaličarku, to jeste za onoga ako pronevjeri brak. A ima, kaže, mi smo tako radili za vrijeme poslanika sa sve. Znači, Omer znači, upozorava na to. Tako da je poznato, znači ovaj tekst se totalno odbacuje. Totalno je pogrešan, ide suprotno, znači Kur'anu i hadisu. Sljedeći hadis
Ili rivajet od Ibn Abasa da je rekao ugodila je ovca, pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem njenom vlasniku rekao zašto je ne zgulite, ne uštavite njenu kožu i ne iskoristite. Znači od crkotine to se može koristiti. Ne može ni meso, niti se može prodavati, niti se može ta loj koristiti da se mažu u brodovi ili nešto, nego može samo da se koristi i koža, ako se uštavi. Od životinja koja je inače halal. A od krmeta ne može nikako, jel? Nije ko što neki kažu, može od svake životinje. Ne može od životinje koja je inače haram. To je zabluda ovih nekih učenjaka. 1795. rivajet od Ibn Abasa da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao koja god se koža uštavi, postaje čista. Pa su oni misli da može i životinja koje su u osnovi haram, a ne može to. Znači koja god se koža uštavi, ali životinja koje su halal u osnovi, ona postaje čista. Šafija kaže svaka koža koja se ustavi postaje čista osim pseće i svinjske kože. Ne može znači ni od one životinja drugih grabljivih koje su nam zabranjene svakako koristiti. Kaže, pomišljeno, ali Mubarek Puri, ovaj hadis je dokaz da se koža oginule životinje ne može koristiti prije nego što se ustavi i preradi. Tek štavljanjem preradom ona postaje čista i tek tada postaje biti dozvoljena za upotrebu ili prodaju. I to je tačno. A što se tiče ove prodaje, možda bi se mogla svakako prodati. Ali taj koji će koristiti musliman, tek će onda on, jeli, možda će on da uštavi, jer nema svak sredstva i mogućnost da štavi. Neko će drugi znat da uštavi to. Znači, ne mora znaći da ona je zabranjena, ona je znači u osnovi već tada halal, ali neće se koristiti kao predmet dok se ne uštavi, jeli. A ona se svakako mora uštaviti, jer to je poznato. Sad reš samo kožu, ti je svakako moraš uštaviti, nego ovdje štavljanje, ohalavljivanje te kože, zato što je životinja bila crkotina, znači krepala. Ali svakako se koža mora štaviti. Ne može se neuštavljena koža svakako ni koristiti. Za odjeću. To maltene nemoguće. Dalje. Ne može znači ni koža ovih drugih životinja koje nisu halal da se koriste isto tako. Znači učenjaci su prezirali znači kožu deraćih životinja i bili su rigorozni u pogledu oblačenja i klanjanja odjeći od takve kože. Znači, Muhammed s.a.v. kao što je Isak ibn Ibrahim rekao da kaže koža koja se, to jeste koja god se koža ustavi postaje čista, odnosi se na životinje čije je meso dozvoljeno jesti. Na isti način je tako objasnio i Nadr ibn Šumejl i to je ispravan stav. On kaže Ihabun se smatra, to jeste kaže za kožu životinje čije je meso dozvoljeno jesti. Ibn Mubarek, Ahmed, Isak i Humedi su klanjanje u kožama deraćih životinja smatrali pokuđenim. Tako da imaju i rivajiti, vidit ćemo kad do toga dođemo, kako je ocjenjeno. To sve treba ponovo gledati, jer što su nam pričali, što su nam govorili, nije više Bolan dovoljno. Rekao neki brat, neki daja, rekao na dersu, bježi Bolan od toga. Hoću ja da pročitam svaki hadis, da ja vidim to. Šta to ima, šta je ulema rekla. Ne tamo da meni neki mutavac na kaščicu nešto dava tamo. Od Abdullaha ibn Ukejma da je rekao, došlo nam je pismo Allahovog poslanika sa Allahom selam u kome je stajalo od uginule životinje ne koristite ni kožu ni tative. Kaže, došlo je pismo od Allahovog poslanika sa Allahom selam dva mjeseca prije njegove smrti. Čuo sam Ahmeda ibn Hasana kad kaže Ahmed ibn Hanbel je postupao po ovome hadisu pošto u njemu spomenuto dva mjeseca prije njegove smrti govorio je ovo je posljedna vjerovjesnikova sallallahu alejhi ve sellem odredba. Kasnije je napustio ovaj hadis, pošto se u njegovom sredu nalazi, znači, izazvali poremeća i to onda kad su neki kazali od Abdullaha ibn Ukejma, od učitelja iz Džuhejne. Znači, došlo je to, ali slabim rivajetom. Kaže, ovdje se odnosi na kožu prije nego što se uštavi i preradi. Tako da, na osnovu ovoga, pošto je to slabo došlo, onda po njemu postupalo, vidimo, postupao po ovom hadisu, a kasnije je napustio ovaj hadis pošto u njegovom senedu izazvali poremećaj i to onda kad su neki kazali od Abdullaha ibn Ukejma, od učitelja iz Džuhejne, tako da opet važi ono prije, ako je ovo slab rivajet, jedino ovo ima, onda se ovo odbaciva, a radi se po nama drugom, jel? Što je poznato. Od Abdullaha ibn Amara da je Muhammed s.a.v. rekao Allah neće gledati onoga koji iz oholosti spusti svoju odeću da mu se vuče po zemlji. A mi kažemo, mi smo shvatili, jer Muhammed se nije to puštao, nisu to ashabi činili da im se, da se to dešava. Znači, nije ovdje samo oholost, nego oni koji puštaju da im se vuče, oni su oholi. Jer ne bi pustio da mu se vuče odjeća da nije ohol.
Ne, ko što oni kažu, ja nisam mohol, pa mogu raditi ko što holi rade. Ne to, ko što ova glupa ili tamo tagutska ulema govori, kaže ono što se spominje u Koranu, oni koji ne sude prema Allahom zakonu, oni su nevjernici. Pa njih šeitan vara zapare, normalno, oni tagutima se priklanjaju. Jel? Pa kažu, od ovih što kažu, jeste, jeste, to je kufr, tako stoji u Koranu, jel, oni su nevjernici zato što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao da su nevjernici. Oni kažu, da, ali se to odnosi na židove. I na kršćane, kao oni. Mogu, oni ako ne sude po Allahom zakon, oni su kafiri. A ako muslimani čine ta isti kufr širk, ako oni ostave Kur'an i hadis, oni nisu kafiri. Znači, to je ta njihova satanska lorija. Tako ovdje je haram i oholost. Znači, ti ljudi, zato što puštaju da im se odjeća vuče po zemlji. A ne, ne može se pustiti da se odjeća vuče, a da ne bude ohol čovjek. Takav jeste ohol čovjek. Ako ne zna propis, onda će ga naučiti. Ali kako to bude normalno da ide čovjek da pušta odjeća da mu se vuče po zemlji? To muškarac, a žena nek pusti odjeću da joj se ne vidi ništa. Ako dotiče ženska odjeća do poda, to nije problem za žene. Nije to problem. Ženama to nije oholost. Zato što ohole žene drugčije rade. Viš kako razmezi muškog i ženskog. Kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu suri Ali Imran, وَلَيْسَ ذَكَرُكَ الْأُنْثَى. Nije isto muško i žensko. Nije isto, znači, iz po Kur'anu nisu isto obaveze i dužnosti. Nije isto i suneta. Isto tako, nije isto, znači, po vjeri. Nije isto kako muškarci gledaju sebe i kako žene gledaju sebe, nije isto. I šta muškarci traže od muškaraca, šta traže od žena, šta žene traže od muških, šta traže od drugih žena kao prijatelja, biznis partnera, drugova, ovo ono, nije isto. Šta čovjek očekuje od matere svoje, od svog oca. Oba dvoje su roditelji. A šta se može od savjeta, od ovoga, od onoga, jel, pomoći dobiti? Nešto od oca, nešto od matere. Nije isto. Tako isto propisi za žene. Vidimo da ohole žene dižu svoju odjeću. Ohole žene dižu, pokazuju. To je oholost kod žena. Oholost kod žena je da dižu odjeću. A oholost kod muški je da spuštaju odjeću. Prema tome, neće slijediti muško-ženske propise, ni žena muške propise. Nije tako u islamu, nije tako po vjeri. Nego je oholi čovjek onaj koji pušta odjeću svoju. A ohole žene su onaj koji dižu odjeću. Pa zato ženama nije zabranjeno, žene trebaju da spuste svoju odjeću. A ljudi trebaju da dignu. Vidiš razliku među muškog i ženskog tu. O donjim rubovima ženske odjeće. Od Ibn Omara da je Muhammed s.a.v. rekao, ko iz oholosti spusti svoju odjeću, da mu se vuče po zemlji na sudnjem danu, ga Allah neće pogledati. Na to će Umu Selema, kako da urade žene sa donjim rubovima svoje odjeće. On reče, spustit će ih za jedan pedalj. Znači, spustit će ih od pola potkoljenica. U tom slučaju će otkriti sva stopala ponovo će ona. On reče, neka ih onda spuste za jednu podlakticu, ali ne više od toga. Znači, u ovome hadise dopušta ženama da mogu spustiti svoju odjeću do zemlje. Kako bi bile što temeljitije pokrivene. Vidimo, znači, razliku. Ovo su propisi za žene. Jer žene su ohole, žene dižu odjeću svoju. A oholi muškarci spuštaju. Pa je to razlika. Nije isto muško i žensko. Ovaj hadis je dokaz da je ženama dozvoljeno da donose odjeću do zemlje, dok se muškarcima dozvoljava nošenje odjeće do članaka. I to ti je prava vjera. Sa objašnjenjem direktno iz Kur'ana i iz hadisa. Od Umu Seleme da je rekla, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je Fatimi odredio da donji rub svoje odjeće spusti za jedan pedalj do polovine potkoljenica. Neki su ga prenijeli od Hamada ibn Seleme, od Alije ibn Zejda, od Hasana, od svoje majke, a ona od Umu Seleme, Umu Seleme. Znači, žene će spustiti, pokriće sve od svoga dole tijela, znači, i u namazu isto to avret, znači, da ne otkriva pet. Pa im će imati dužu odjeću do poda, ili će nositi čarape, znači, svejedno je samo pete, trebaju biti u namazu pokrivene za žene. Ebu Burda, koji je rekao, iznijela nam je Ajša iskrpljenu košlju i gaće od krutoga materijala i rekla, u ome je umro Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To je bilo 1800. rivajt. Spomenut ću još ovaj jedan i onda odmor. Od Ibn Mesuda da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, Musa je jednog dana kada je razgovarao sa svojim gospodarom na sebi imao vunenu košlju, vunenu džube, vunenu malu kapu i vunene gaće. A sandale su mu bile od kože uginuloga magarca. Ovaj hadis, znači garib, ima jednu slabost. Ovaj Alija el Aređa je slab ravija. Pa se, znači, ovo odbaci, ova kuma je mala kapa. Kako što ovdje objašnjavaju.
A ništa ovdje nije, znači, problematično jedino što se, znači, magarac ne može jesti. Meso magarca se ne može jesti, a dozvoljeno, znači, jahati nije. Nije pa onda, i kad je možda uštavljena koža bila od magarca, možda bi to moglo proći. Iako je magarac, znači, pitoma životinja, nije prljava, ali se ona ne smije jesti. Znači, uginuloga magarca štavljenjem, znači, može postati. E sad se ne spominje ovdje koji magarac, znači, ako je pitomi magarac, njega je haram jesti. A ako je divlji magarac, a divlji magarac je zebra, to je halal jesti. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ešhedu an la ilaha illa ente, estagfiruka wa etubu ilaik.